بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija sa komentarima 2755. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio čovjeka koji goni devu, to jeste vodi je za žrtvovanje kod Kabe u zagradi ovdje, znači hoće da bude mu kurban to. I rekao mu je, uzješ je. Ovo je, kaže Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, deva za žrtvovanje, to jeste kod Kabe, reče ovaj. Zatim mu je drugi ili treći put rekao, jadan ne bio, uzjaš je. To su znači one riječi što se spominju u rivajetima od prije, da mu je rekao, znači, wejlek ili wejhak. Znači, kod nas se može prevesti kao jadan ne bio, a isto i teško tebi. Dalje, pošto je već objašnjeno, idem dalje prošli put ovo. Dozvoljeno je da čovjek uvakufi nešto i da to ne preda drugome. Znači, vakuf ostavi nešto u vidu trajne sadake poslije njega. A vakuf je znači nešto što je ono nekretnina. Nešto znači što nije pokretno. Dalje. Naime, Omer radijallahu anhu je uvakufio svoje imanje i rekao. Znači, to je primjer toga vakufa. Zemljište. Nema grijeha, kaže onome ko njim upravlja, da jede od njegovoga prihoda. Znači, ko se stara, brine o tome da kad završi to, a bude plodova, najde se, na primjer. A nije, kaže, precizirao ko njim upravlja, Omer ili neko drugi. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je, Ebu Talhi, smatram, to jeste da je korisno da za to jeste tu tvoju imovinu ostaviš svojim rođacima. Povod sam već naveo i što se tiče Omera prošli puta i što se tiče Talhe, znači, objavljen je ajet da će dobiti, čovjek će znači postići dobročinstvo kada ono što voli, jel? Pa je Ebu Talha rekao, ja najviše volim ovaj vrt ili ovu bašću i to jeste najbolje što imam i to bi želio da dam u sadaku, pa mu je Muhammed sasvim to savjetovao da da, stvarno tako, nije ga znači spriječi u tome, imao je dovoljno drugoga imetka, mogao je to doraditi, ali opet mu je rekao da da svojim rođacima, svojoj rodbini, zato što je to onda i sadaka i pomaganje rodbine i uspostavljanje, ojačavanje rodbinskih veza, a i to nam je naređeno da pazimo, da držimo i tako dalje. I onda je on rekao, učinit ću to, rekao je on, pa ju je podijelio svojim rođacima i svojim amidžićima. I ovo me je bilo govora prošli put. Dalje, dozvoljeno je da ako neko kaže, moja kuća to jeste ovako sadaka u ime Allaha, a ne označi da li je za siromah ili nekoga drugoga, potom je namijeni za bližu rodbinu ili drugome kome želi, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Talhi, odmah Buharija navodi, a bez broja znači i lanca prenosilaca, jer se već ponavlja. Tako da, što bi neki rekli, to je samo neki od mualekata Buharije, to jeste okačeno ono kao nevjerodostojno, to nije tačno, zato što je malo prije to spomenuto, a i u prošlim predavanjima. A malo prije kad kažem kod Buharije, kaže, najdraža mi je od moje imovine zemlja Bejruha, da je rekao Ebu Talha, i ja je uvakufljujem, to jeste davam je u ime Allaha kao vakuf. I da mu je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio, vidjeli smo i da je dozvolio i kako mu je, šta još preporučio, kome da je ostavi i tako dalje. Pa da bude, znači, u stvari sadaka data rodbini, jel? Dalje, neki su pravnici rekli, nije puno važno vakufljenje dok se jasno ne označi na šta je namijenjeno ili, kako kaže Buharija, prvo mišljenje ispravnije. Znači, Buharija odbija ovo mišljenje ako ga navodi ovdje. Tako da, ima, znači, i takva situacija da Buharija nešto spominje, pa ga onda odbaciva, jel? Spominje ga kao pogrešno mišljenje, jel, i tako dalje. Ima i tako, znači, u Sahihu Buharije, može se zaključiti, može se vidjeti, jel? Allah najbolje zna. Kad čovjek kaže moja zemlja ili moj vrt je vakuf u ime moje majke, puno važno, iako nije objasnio zašto je to namijenio. Ovdje od Ibn Abasa da je Sa'd ibn Ubad umrla majka dok je on bio odsutan, pa je rekao Allaho poslaniče, umrla mi je majka dok sam ja bio odsutan. Da li će koristiti ako za nju podijelim sadaku? Da, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Uzimam te za svjedoka da je moja bašća mihraf, to jeste el mihraf sadaka, to jeste vakuf u ime nje. Znači, ne bilo koja sadaka, nego ovo tipa, jeli, vakufa i tako dalje. I ovo su možda i najbolje i bolje vrste sadake nego da samo čovjek da, jer se može zemlja i dati. Može i tako, ako neko ima zemlju pa mu traže muslimani, možemo li dobiti tu zemlju, pa mogu mu je dati, reći davamo to sve u sadaku, kao što su dali muslimani, jeli, u sadaku svoje zemljište. I tu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izgradio ovo mesdžid, jel? Dali su muslimani, ponuđeno im je da prodaju, oni su rekli to davamo ime Allaha sve, tako da su dali, jel? I imaju i za to, jel, nagradu. I
vidimo, znači, što se tiče rodbine i porodice, da može čovjek uraditi nešto naknadno, znači, poslije njihove smrti, ali to je samo ovo kratko vrijeme i navodili smo, jer ne znači da čitav život neko, pogotovo nešto neki misle da se može učiti Kur'an i plaćati nekim hodžusijama, međusijama da za njih uče i što neki misle da mogu oni klanjati za svoje roditelje koji nisu klanjali kad su živi bili, tako da njima se ne smije dženaza klanjati ili ko ne klanja i nikad nije klanjao tako umire kao nevjernik, to znamo iz Kur'ana, iz brojnih hadisa također. Ali to je već objašnjeno da u detalju, u ciklusima predavanja i o namazu i o svemu onome što se veže uz namaz, tako da idem dalje. Dozvoljeno je da neko učini sadaku, odnosno uvakufi dio svoje imovine ili neke svoje robove ili dio od svojih životinja, to jeste za jahanje ili tovarenje, sljedeći naslov kod Buharija, onda 2757 hadis od Abdurrahmana ibn Abdillaha ibn Kaaba, da je Abdullah ibn Kaab rekao, čuo sam Kaaba ibn Malika radijallahu anhu kako kaže Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, od moga iskrenoga pokajanja je da od svoje imovine izdvajam, to jeste dio kao vakufljenje Allahu i Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zadrži za sebe dio svoje imovine, to ti je bolje, odgovorio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njemu na to. Zadržiću za sebe onaj svoj dio u Hajberu, rekoh ja. Znači, što se tiče pokajanja onoga čovjeka ili o čemu nam govori Kur'an, pa i kad mu je oprošteno, on je htio opet učiniti neko dobro djelo i zbog toga. Dalje, ko preda vakufljenje imovinu svome zastupniku i zastupnik mu je kasnije vratio. Danesa radijallahu anhu, kako kaže Buharija, da je rekao, kada je objavljeno, nećete postići pravo dobročinstva sve dok ne podijelite ono što volite. I to je taj, znači, ajet koji se spominje u suri Alu Imran. I tada je došao Ebu Talha Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i rekao, znači, ovaj događaj se vezuje, znači, za ovaj ajet. I onda mu je rekao Allahu poslaniče, uzvišeni Allah u svojoj knjizi kaže, nećete postići pravo dobročinstvo sve dok ne podijelite ono što volite. Znači, ovdje doslovno, nećete postići ono el bir dok ne date ono što volite. Znači, imaju druga neka dobročinstva. Može dati čovjek nešto, ne mora da to najviše voli, ne mora da bude to njemu najdraži, najbolji i najviše najcjenjeniji inače, a i kod njega najcjenjeniji metak. Ne mora to znači tako da bude. Svaki putnik se to spominje u ajetu, ima razne vrste dobročinstva i ovdje se spominje znači da je jeli to pravo i najbolje dobročinstvo da čovjek da od onoga što voli. A ne mora znači ako nešto manje voli da to neće biti upisano sad ako recimo ima čovjek neke proizvode, prodaje nešto što je halal prodavat, pa od toga dava, iako recimo on to ne voli da jede ili njemu organizam to ne podnosi, iako je to halal, na primjer, imaju tako brojni proizvodi, produkti, jel? Tako da ne bude, znači, kada sam nešto kaže, on je to shvatio i dobro je, znači, i razumio jedan dio toga. Ne kaže da su svi drugi dijelovi tačno, niti da mora dati po pitanju ovog ajeta da nije čak nikad bilo ni podmoranje, nego hoću da postignem najveći stepen dobročinstva, pa ja hoću da dam najbolje. U tome kontekstu je svakako ispravno i u pravu je, znači, tu je butalha, ali ima ovo mnoge aspekte, znači. Dalje, a meni je, kaže, od mojih dobara najdraža ova Bejruha, je li taj vrt. Pa to je, kaže, bila bašća, odnosno palmovik u koju je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio u njoj, hladovao i pio vodu. Znači, kao neka oaza, oaza, jer maltene čitava je pustinja i dan danas arapski poluotok, a kamoli još tada u to vrijeme prije 1400 godina. Zamisli, bašća, palme, znači plodovi, hladovina, a još i hladna voda, znači ima izvor. Kaže, dajem je u ime Allaha i njegovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo se samo znači može uraditi ovako, jeli, za vrijeme, znači, Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, dok je on živ bio, dok je bio među njima, dok su oni bili tu, znači. To samo tako može, jer danas mi samo radimo u ime Allaha, a zato što je bio prisutan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa znači da on to posvjedoči, da on bude znači svjedok toga i da on zna da to radi musliman tako i tako, pa je onda to rečeno tako, znači da je ona znači data u ime Allaha i njegovoga poslanika. Inače, danas nije dozvoljeno ovako reći, isto kao što, jer je situacija druga. Isto kad bi Muhammed sa sve nešto pitao ashabi, oni bi rekli Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Danas mi ne govorimo tako. Imaju čak neki što su dodali na to, pa kažu Allah i njegov poslanik i učenjaci najbolje znaju. Znači, to je islamski neispravno što se tiče akide, ubjeđenja, vjerovanja, a terminološki i tehnički može biti ispravno.
Znači, uvijek je, znači, tačno u svim vremenima i u svim stanjima da Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna i da sve zna, to je jasno, znači, to nije upitno. E sad, ovo se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zašto se danas ne govori? Zašto mi kažemo Allah najbolje zna? I zašto mi kažemo treba rad u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Pa znači, ashab i to hoće da se potvrdi da je to ispravno. Jer ako potvrdi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je to ispravno, da je to po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a ne u njegovo ime. I ovdje nije ni rečeno tako, jer bi to zabranjeno bilo. I ovdje se spominje, znači, u hadisima, pa kaže fehije, znači ona je, to jeste taj vrta bašća, ila Allah azze ve džel wa ila resuli. Znači, ne u ime Allaha i u ime poslanika. Ne to, jer mi ne obožavamo Allahove poslanike i vjerovjesnike, niti meleke, niti išta drugo obožavamo osim mimo Allaha, jeli? Nikoga, samo Allaha, znači. Nije dozvoljeno nikakav, znači, ni vid ibadeta nikomu upućivati, niti kome robovati, niti koga za gospodara, za Boga smatrati, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je poznato, znači, iz Kur'ana, čak i ono ehad, reci on, Allah je jedan, znači, Bog jedan i jedini, i ta se riječ samo jednom spominje, onda, znači, ima tu na više nivoa, znači, koga interesuje jezik, može još ljepotu toga da prepozna u takim nekim stvarima. Dalje, pa je ovdje, znači, da bude po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači po Allahovom zakonu, a ne da bude u ime. A što se tiče nas, u prisustvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako je bilo da se kaže, jeli, Allah i njegov poslanik najbolje znaju, zato što će doći objava i kroz hadis, isto Allahu objava, ali opet kao govor, kao praksa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je to u tome kontekstu. A ne da neko se izjednačava sa gospodarom, jer to znamo iz Kur'ana, također iz sure Alu Imran, znači on vam neće narediti da uzimate meleke i poslanike kao svoje, jeli, gospodare, jer je samo jedan gospodar, a to je Allah subhanahu wa ta'ala. To je ono što se kod nas u tekstu nađe sa velikim slovom G, iako nema veliko i malo slovo u arapskom jeziku, ali tako i mi koristimo što se tiče našega jezika. Dalje, ovo bi onda trebalo da bude jasno, i to su neke razlike. Ima neke razlike, spominju da sahaba, ali u nekim drugim kontekstima, ali to nije ispravno. To je njihov ijtihad bio, ali nije ispravno po pitanju spominjanja, znači, onih salavata, kako se prenosi od jednog sahaba ili kao što se prenosi od drugog sahaba, da on pogrešno shvatio što se tiče nazivanja selama. Jer se spominje u Kur'anu veselamun alel murselin, pa on mislio da može otići do kabura Muhammeda s.a.v. i tu mu nazvati direktno selama. Ali to nije iz prakse, to je, znači, greška toga ashaba, isto ko što je ovo da će se promijeniti što se tiče nekoga zikra, ali ovdje je, znači, sasvim jasno zašto su muslimani prije govorili i kako je došlo do promjene, kako se, znači, ne može danas tražiti od Muhammeda sallallahu sallam da uči dovu, a mogli su oni što su bili u njegovom prisustvu, znači, traži od Allaha da za nas uči dovu. To je mogao i Muhammed sallallahu sallam reći, spominio su rivajitima da i drugim rekao, sjeti nas se u dovi. Znači, može musliman da traži od muslimana dok je živ, dok ga čuje, dok ga vidi, dok može, dok hoće da dovi, da traži za njega od gospodara. To je tačno. Ali ne može se danas tražiti od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Danas bi to bio kufr i širk. Ko bi danas tražio? Nisi u njegovom prisustvu. On te ne vidi, ne čuje te. Ne zna gajb. I tako dalje. I to su sve poznate stvari. Tako su neki postali kafiri, navodno iz ljubavi prema Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem. Ali to nije tačno. To hoće šejtan da prevari musliman da bi zaustavili tekfir se tiče takih mušrika. Nego to su oni što mrze Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je tako. Jer da ga vole, slijedili bi ga. Da vole Allaha, kao što se spominje u Kur'anu, isto u suri Alu Imran, pošto ljudi govorili da vole Allaha, pa je gospodar rekao, reći, ako Allaha volite, mene slijedite, pa da oni vole Allaha, a i da vole Muhammeda sa osam, slijedili bi ga, radili bi ono što im je rekao, ne bi njega obožavali neki ko što to čine i tako dalje. Dalje, na ovo ima nastavak, tada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ej vala Ebu Talha, to ono što se kod nas tako prevodi, znači, ono, bah, ja, eba, talha. Znači, može se potvrdom tako to sa riječima ili bah da se potvrdi s ovom riječicom. To je imovina, kaže, koja korist donosi, primamo je od tebe i vraćamo je tebi, pa je pokloni svojoj rodbini. I ovdje, znači, objašnjenje ovdje šta znači ovo primanje, kako se to odnosi, što se tiče nijete, u čije ime i kakva je razlika između tada i sada. I kakva je, znači, njihova bila počast. Jer Ebu Hurajra radijallahu anhu dođe do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže, traži da Allaha da uputi moju majku Islam. Mi ne možemo sada reći o Muhammede, ne možemo tražiti od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, sada mi njega molimo, moli Allaha da uputi našu majku ili nešto slično. To bi bio kufr, širk. To je razlika, znači, kad je neko prisutan i kad je neko odsutan.
i tako dalje. I on se ne moli, on se ne obožava ko što bi danas to bilo. Jer čovjek očito nije tu. Mora da ima neka božanska svojstva, te čuje. I onda kad bi tako bilo, zamislite koliko bi onda muslimana tako mogli tražiti od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svaki dan, svaki moment. Kako jedan čovjek da čuje stotine glasova, hiljade glasova odjednom i molbe da ispunjava. Kako bi mogao da dovi? Kako bi mogao to čut? Ko će prenijeti te informacije? A nema ajeta, nema hadisa da to potvrde, nego baš suprotno tome ide. I zato ne zaustavljaj tekfir ovih što navodno iz ljubavi obožavaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Objasni, reci im da je to kufr i širk. Ako im želiš dobro, tako im uradi. Isto tako, nijekali oni ne nijekali. Imaju ljudi koji obožavaju Fatimu radijallahu anha. Imaju koji obožavaju. I to su satanisti, to su kafiri. To što tvrde da je vole, znači da je mrze. Nije to tačno. Nije ona gospodarica. Isto tako kršćani rade. Obožavaju Mariju. Mogu oni tvrditi da nije to. Nije, oni imaju Boga ovo svojstvo, trojstvo, mahijog bolan. Kad traže od nje, dan danas u kršćanskim školama. Osim što su prije bile kršćanske sekte što su ih obožavali. I dan danas kod katolika. Odeš u katoličku školu, evo ti kaže kip Marije, djevice, idi gore u svoju sobu i moli ga. Traži od nje da ti da. Oni se ne stide toga, ali to je čisti kufr širk. Tako i kod nas isto. Ako neki rade, nisu više od nas. Nisu od islama. Nisu od muslimana. Izašli su iz vjere. Ako traže, ako dove od nekoga drugoga. Jer to je čisto tipično ono što su radili mušici. Kad su govorili, to znamo iz Kur'ana. Kaže, mi ove ne obožavamo nego da nas približe Allahu. Kaže, mi njih molimo, obožavamo. Nije cilj taj. Nego da oni onda mole, obožavaju Allaha. E, ne može to tako. To se naziva kufrom i širkom iz Kur'ana. To je pobjavi tako. Dalje, kasnije Abu Talha podijelio rođacima, među kojima je bio Ubej i Hasan. Hasan je poslije veli prenosilac prodao svoj dio Muavi, pa mu je prigovorio. Prodao se, kaže, poklon Abu Talha. On je odgovorio, zar ne da prodam, to jeste sa mjera za količinu datula za sa dirhema. To jeste ovaj smatrao da je to vrijednije. Kaže, ta bašća palmovih bila je na mjestu palače Benu Hudejle, koju je sagradio Muavija. I onda je tumačenje ovih ljudi drukčije, da u stvari onda nije, znači, to ni dato kao vakuf, nego on je to htio da da kao poklon, kao sadaku. Jer se spominje u ajetu sadaka, pa nije morao da, znači, da ostavi kao vakuf nekome drugom, čak i ovima kad je ostavio, znači ovaj prodaje. E sad, pošto je njemu dao, pošto on to dobio kao svoj imovinu, onda on to imao pravo, mogo je da ga proda s druge strane. Zato se primjećuje, znači, i to, da ima i takva stvar, da se nešto dava u sadaku, pa ne mora biti vrsta vakufa, nego pomaganje rodbine, a jeste opet i davanje u sadaku, jer je rodbini dao sadaku, imao je pravo na to. Vidimo da su neki prigovorili i tako dalje, pa onda ovo odgovara kako i zašto je to učinio i zašto je to uradio. To je sad nešto drugo, nema veze sa propisom, imao neke svoje lične stvari. Znači, nekim ljudima može značiti puno prsten, recimo od njegove nene koja je dala njegovoj majci, i on kad nađe sebi ženu, hoće da da svojoj ženi taj prsten, i lijep je prsten, i paše na prst, znači, i skup je, i sve tako dalje, onda žena uzme i proda ga, da ga tamo, i čovjek onda teško mu pane to. Pa kaže ona, nije bitno, evo imamo para, evo kup ću drugi, evo skuplji, evo ono, ali ona ne mora shvati, afekcija ima, znači, nešto što nije materijalno vrijedno, vrijedno je kod njega, od njegove matere, pa od njegove nene i tako dalje, o tome se radi. Nije sve direktno u zlatu, nego ima, znači, neka ta emocionalna vrijednost što se tiče i tako dalje. I to znamo iz hadisa, kada je Zainaba poslala da se njen muž oslobodi, koji je bio zarobljenik u bici na bedru. Poslala, znači, da ga iskupi, da ga otkupi, pošto još nije izvršila hidž, još uvijek je bila u Meki. Kad Muhammed sasvim je prepoznao, znači, to je nakit, to je poklon što je Hadidža dala njoj, pa je Muhammed sasvim to znao. I teško mu to palo. Iako, znači, sve se može izračunati koliko je to zlata, koliko je to ovoga, jel? Sve se može preobračunati, jel, u pare. Ali ima neka vrijednost, znači, što ga je posjetilo na njegovu ženu i na sretne i dobre dane i tako dalje. Ima, nije sve, znači, u parama, mada je skoro sve u lovi. I to pogotovo oni koji namjerno neće da te razumiju, neće da te shvate, gaze po tvojim i osjećanjima i mišljenjima, razmišljanjima i tako dalje. Dalje, riječ uzvišenog Allaha, kad se dioba vri u prisustvu rođaka, siročadi, siromaha, i njima nešto darujte. Znači, kad se desi, kad su oni svjedoci toga.
2759 od Ibn Abbas radijallahu anhu, koji je rekao: ljudi misle da je ovaj ajet derogiran. Ne, tako mi Allah, nije derogiran, nego je od onih ajeta koje ljudi slabo shvaćaju. Obje vrste kare su nasljednici, nasljednik koji nasljeđuje, a to je onaj koji izražava, i nasljednik koji ne nasljeđuje, a to je onaj kome se kaže lijepa utješna riječ, kaže se ne posjedujem, to jeste imetak, da bi ti išta dao. To je njegovo objašnjenje, ali imamo u nekim situacijama gdje Ibn Abbas kaže da, da nešto nije derogirano, a to jeste derogirano. Tako da mi ne obožavamo, znači, Ibn Abasa, nije on bezgrešan, niti ima jedan čovjek bezgrešan i tako dalje. Nisu ni poslanici bezgrešni, osim što su u tome stanju bezgrešnosti, pošto im je gospodar oprostio sve grijehe i tako dalje. A po prirodi nije niko tako, i vidimo situacije gdje on govori da to nešto nije derogirano, a to je derogirano. Znači, tako da je ispravno da se od svakoga učenjaka uzima i ostavlja. Znači, ono što je ispravno, to se može uzeti od njega, od bilo koga drugoga, a ono što je neispravno, ne smije se ni od koga uzeti. I poslanici i vjerovjesnici ne budu ostavljeni, znači, u pogrešci. Znači, uložili su svoj trud, trebali su da ga ulože, nije im još došla objava, ali im je došla objava da se bave džihadom, i kad oni urade to, iako gospodar hoće da bude drugčije, dođe objava da se to ispravi. I to znamo po pitanju jeli zarobljenika u bici na Bedru, i to znamo jer nam o tome govori Kur'an, znači sasvim jasno, ajeti sure Al-Ahzab. Prema tome, i kad je dozvoljen ištihad, i kad ga treba vršiti, i ako ne bude kako gospodar hoće, Allah subhanahu wa ta'ala objavi ajete da to obznani, da kaže. Pa iako u tome kontekstu nije ni došlo do promjene, ali je došlo upozorenje da tako nije trebalo da bude urađeno, pa opet je gospodar oprostio i opet nisu morali da urade to. A bilo je, znači, da oslobađaju uz razne jeli, uvjete robove, a trebalo je da budu ubijeni odmah. I to je bio jedan od prijedloga Omera radijallahu anhu, pa to Muhammed se nije prihvatio ovaj prijedlog od Ebu Bekra radijallahu anhu. I to je poznato što se tiče nas muslimana. Jel? Dalje, lijepo li je da ukućani za onoga koji je iznenada umro podijele sadaku, izvrše zavjet umrloga? Od Ajše radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, a to je sve bilo da je jedan čovjek ga upitao: moja je majka iznenada umrla i mislim da je mogla govoriti da bi učinila sadaku, pa mogu li ja za nju podijeliti, to jeste mogu li ja za nju dati sadaku? Da, odgovorio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, podijeli za nju sadaku. I ovo vidimo, znači, kao, znači, kad dođe iznenada do smrti, pogotovo, znači, pa ljudi osjećaju da su mogli još više uraditi za svoje roditelje, pa onda i to je jedan od vidova njihovog kajanja, znači nije im žao, i eto, hoće bar, ako može nešto i posle smrti, evo, u ovakvim situacijama nešto može. Ali opet je ovo ograničeno i vremenom i tako dalje. Kao što je ono ograničeno da čovjek ako nije klanjao nekome dženazu, može da dođe pored kabura da stani da klanja. I to se spominje u hadisima da je Muhammed sasvim tako klanjao dženazu kad ga nisu obavijestili da je osoba umrla. Ali ne može to sad tako, znači, stano do sudnjeg dana, i da dolaze muslimani u Medinu i da klanjaju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru i Omer, da im klanjaju dženaze. To ne ide. Ima, znači, ograničenje. Tako isto i ovdje. Ali roditelji, ako hoće trajnu sadaku, bazirano na odgoju svoje djece, mogu da imaju, jel? Jer se to spominje u hadisima, jedna od one četiri stvari. Dalje, sljedeći hadis od Ibn Abasa, da je Sad ibn Ubade tražio rješenje od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: umrla mi je majka, rekao je, a pri njoj je ostao zavjet, to jeste koji nije izvršila, izvrši ga u ime nje, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Onda imaju neki zavjeti, ako je recimo zavjetni post, pa da ovi naposte za tu osobu, a ima ono isto, ako je zavjet, pa se zavjet može, znači, izvršiti kefaretom, tako da je možda nekad bolje, znači, da se da kefaretom, znači, zato što se uzeti od toga imetka što su ti ostavili, pa eto, kao da su onda oni dali, a onda i njihova djeca, kao eto, nastavljaju tu tradiciju dobru islamsku kojoj su, znači, podučeni, to jeste taj određeni roditelj, upravo taj, recimo, koji umro, prenio na svoje dijete, pa onda, znači, može tako da ta ima osoba možda još veću nagradu, jel? Allah najbolje zna. U nekim situacijama smatram da tako može da bude. Jel? Inače, da se izvršava ovo što su ostavili roditelji, normalno dug je preči da se, znači,
oduži čovjek gospodaru, znači Allahu, nego ljudima, mada mora i Allahu i ljudima, jer to nema nikakve sumnje. Dalje, uzima se doka pri vakufljenju i davanju sadake, sljedeće poglavlje kod Buharije, a od Ikrime oslobođenoga roba od Ibn Abasa, da je rekao, obavijestio nas Ibn Abbas da je Sadu Ibn Ubadetu radijallahu anhu bratu Ebu Sajda umrla majka, on je bio odsutan, pa je poslije došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, to jeste kada je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on mu je rekao, Allahu poslanicu, umrla mi je majka dok sam bio odsutan, da li će joj što koristiti ako za nju podijelim sadaku? Da, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on reče, uzimate za svjedoka da je moja bašća el mihraf, to jeste sadaka, to jeste u ime nje, to jeste davam joj dobrotvorne svrhe, jel? Tako da nije, on je rekao znači da je to sadaka alejha, znači što se tiče nje, na nju, znači da kao njoj da ide nagrada. A ovdje se kod nas prevodi u ime nje, kao da bi neko mogao da shvati, sad davam je znači u njeno ime. Može biti ono u ovome kontekstu na njeno ime, znači da njoj ide nagrada, jel sadaka to. A ne ono da radi to u njeno ime. Znači, ne u ime nje da čini, nego je u ime Allaha to, a po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a na njeno ime. Znači, na njen, znači, mizan, na njen tas dobrih dijela na sudnjem danu on se nada. A zato što je uradio on to dobro djelo, ima i on nagradu radi toga. Jer ljudi, znači, inače, kad činiš dobročinstvo svome roditelju, ima i taj roditelj dobro zato što te podučio tome, ako je to istinski radio, a onda imaš i ti dobro što radiš to dobro djelo. Ili prema roditelju, prema nekome ko ti nije roditelj i tako dalje. Tako da su to znači, uzroci i posljedice pozitivne i jedno ima veze s drugim. Tako da investiranje u odgoj djece vraća se direktno. Znači, i djeca čine dobra djela, a i čine ih i roditeljima, pa roditelj ima korist od toga i na dunjaluku, a i na ahiretu. A ima i to dijete. Dalje, riječ uzvišenog Allaha, a sve u prevodu značenja, bit će vrijeme kada dođe do dersova, inša Allah, opširno, jeli, do u detalj što se tiče tefsira Kur'ana, uglavnom ovdje u prevodu značenja i siročad imanja njihova uručite, hrđavo za dobro ne podmećite i metke njihove i mecima vašim ne trošite, to bi zaista bio veliki grijeh, to jeste bio vrlo veliki grijeh, ako se bojite da prema siroticama nećete biti pravedni, onda se ženite onim ženama koje su vam dopuštene i tako dalje. I to što se tiče naslova kod Buharija, onda od Urva ibn Zubeira da je pričao, da je upitao Aishu radijallahu anha o značenju ajeta, ako se bojite da prema ženama sirotama nećete biti pravedni, onda se ženite onima ženama koje su vam dopuštene. Pošto već prije spomenuto i objašnjeno ovdje, do u detalj neću se zadržavati i objašnjavati, ali ću normalno navesti sve što se ponovo ponavlja. Pa mu je ona na to rekla da se to značenje odnosi na sirotu koja je u skrbništvu svoga staratelja, odnosno gazde, koji hlepi, to jeste pohlepanje, to jeste želio bi i nju, znači radi njene ljepote, a i njezin je pohlepan, znači hlepi, priželjkuje njeni metak i hoće da je vjenča ispod iznosa uobičajenog bračnog dara svoje žene, to jest hoće da joj da manje mehra, pa da je, znači, da je namami kasnije u braku, da to nekako i njemu prepiše, da ona njemu kao to da, kao neki poklon, a još ima oni gori koji, znači, hoće da nikako mehr ne da, da odmah sve mazne od nje, da se ne mora ni boriti nikako, ni da uzme to, nego da mu odmah ona sve prepiše to, jel? Dalje, pa im je zbog toga zabranjen brak sa njima, osim ukoliko će biti pravedni prema njima u potpunom određivanju bračnog dara. U protivnom naređenju im je da vjenčavaju druge žene osim njih. Kasnije su, kaže Aisha radijallahu anha, ljudi pitali Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je uzvišeni Allah objavio, oni traže od tebe propise o ženama, reci Allah će vam objasniti propise o njima. I to su, znači, ajeti, i također i sura Nisa. Allah je, kaže Aisha radijallahu anha, objasnio u ovome ajetu da su muškarci kada je u pitanju sirota koja je lijepa i bogata, voljeti da je vjenčaju. Znači sirota ovdje, kako neko će reći sirota, znači sirotica, kako onda da nema imetka kad je bogata. Znači ovdje sirota kao ona koja nema siroče, kao nema roditelja ili nema nikoga još ni bliže rodbine da se o njoj brinu. Jel? Ali može biti neki rođak, ali ima pravo da oženi, pa znači hoće da je i na takav način prevari, ima i tako. Jel? Neki ljudi ne shvataju, znači ima kod ovih divljaka, ovih sektaša i tako dalje, znači oni napastuju svoje sestre. Napastuje svoje sestre ili seksualno, ili je silja, ili ona je seksualno iskorištava i tako rodbina radi kad se skupi vas da ufate te neke jadnice, to se dešava.
I onda ovi neki kad su čuli tu priču, on kaže zašto nije otišla kod roditelja, zašto nije rekla ono. Pa ubit će odmah, to su divljaci, bolan, to su satanisti, nemaju veze sa islamom. Optužit će tu djevojčicu ili tu djevojku ili tu ženu, reće ti zavodiš muškarce, ovako onako. Je lakše im je da proglase jednu nevinu ženu, toj pogani kurvom, nego da kažu da su im svi muškarci silovatelji, da su seksualni manijaci i luđaci. To je ta poganska plemenska metodologija, ideologija i satanski zakon i plemenski. Jel da skinu ljagu sa svoga plemena, a i taj kolovođa plemena, poglavica, taj ovi brojni drugi, svi su to na tome, znači, u ludorijama tim. Na tome je satanizmu, jel? Tako da će lakše proglasiti jednu ženu da je ubiju, da kažu kurva zavodi vrtirepka ili ovako nešto, to je najbolje što će reći vrtirepka, nego reće kurva ili prostitutka zavodi naše muškarce, naše ljude, jadni oni kao navukla ih ona na grijeh, jel? Tražit će i vidi, bila je ona prostitutka što je zavela onoga pobožnjaka iz Benu Israila, jel? Džurejđa, ili će reći, vidi, ko žena je ona iz sure Jusuf, što je htjela da zavede Jusufa. Znači, naći oni dokaze za nevine žene da znači, optuže. Ali to je onda ifk, to je potvora, to nije, znači, evo vidiš, bila je jedna žena tamo kod Benu Israila i spominje se jedna žena, opet kazivanje od Benu Israila, znači, što se tiče Jusufa, ali selam, pa njegov je babo bio Israil. I onda, evo, to je tako. I zato ljudi neki ne razumiju. Kad dođe to, ti, tebi ko neko musliman, nego to nema kod nas u našem narodu, puno ima kod ovih drugih. Znači, bježi od toga, ne miješaj se u to, čovječe. Ubit će te neko džaba, radi bezveznog razloga. Ti divljaci, znači, traže da im ti daš fetvu. I kad dođe policija to da ispita što su ubili nevinu ženu, reće, dao nam ovaj fetvu. Rekao nam ovo, mi nismo znali. Mi mislili moramo to. Jeli, svalit će na tebe. Nego ne pričaj s takim ljudima. Čim dođe oni ludački pogledaj i pitaju takvim nekim stvarima, znaš odmah o čemu se radi. Tamo su seksualno neku svoju rodicu iskorištavali, godinama je tlačili sve i onda jel, traže od tebe fetvu da ti kažeš da je treba ubiti. Jel. Da ti znači, poneseš njihov grijeh, eventualno ako ga bude. A svakako će on ubiti. Tako da tu ima divljaka, znači nemaš pojma znači, s kim imamo posla i ko nam se javlja i ko će da priča i ko tebe. Kad ne tražiš ništa, kad hoćeš da si pušten na miru, ko od tebe traži mišljenje i fetvu? Ovi što ne znaju, trebali bi da traže nešto saznaju, a ne ovi što znaju, jasno im, ali eto, znaš, zato je lakše tim divljacima plemenskoj toj pogani, lakše je jednu ženu optužiti, a ne reći, pa svi su na muškarci ovako luđaci, svi su na seksualni manijaci. Svi, znači, idu tamo, fataju žene drugih plemena, drugih naroda, a kad treba ženi i svoju neku rodicu. I tako oni rade. Ja sam upozoravao na te probleme, ali nije me briga. Nije moj problem, nije naš muslimanski, nije naš islamski problem. Nemam ja veze s tim ljudima, ni oni sa mnom. Ja se njih odrečem i tako dalje. I ovdje se jasno spominje znači da takim je zabranjeno da se žene takim ženama. Znači neki ljudi, neke žene izvršće neka zlodjela, neke harame, neke grijehe. Ali neće bilo šta. Znači i ove neke pokvarne žene, ako se kaže ko ti je mahrem, kaže ima baba ono, pa ako se kaže tvoj babo ne klanja, ba ne može ti on biti mahrem, nije ni musliman. A pa dobro, eto naći ona brata ili nekog rođa, nešto će nekog imama, neće znači ona zinaluk, iako će ona tebe znači izluđivati u braku, na primjer, kao žena. Ali neće ona bilo šta učiniti, neće ona sada brat bude nevalida, neće ona da ima kopile dijete, neće ona da dođe na sudnji dan tako, ali ona gleda da ima svoje pravo da ona tebe jaše, da ona bude muškarčina u braku, a da ti budeš P, je li ona ženska stvar, ali nemoj to dozvoliti. Kad vidiš da je to tako, ako si prevaren, prekidaj to. Kao što smo vidjeli ovdje u ajetima pokvarnjaštvo muškaraca, imamo tako i pokvarnjaštvo žena se posebno spominje. Imaju znači neka kriminalna djela što je tipično da žena uradi prema muškarcu ili muškarac prema ženi. S njegove, tako odrećemo se pokvarnjaka i muških i ženskih. Nema to u islamu, mi smo na strani žena ili na strani muškaraca. Mi smo, znači, na Kur'an, na sunetu. Mi smo tamo gdje istina i tako dalje. Allah je, kako kaže Aisha radijallahu anha ovdje objašnjava, ne mi, ko što oni neki tamo govore, kaže, rekao je šejh da je rekao Allah. Nije tako, znači, nego ovdje u ovome kontekstu Aisha radijallahu anha objašnjava da je Allah subhanahu wa ta'ala objasnio, to jeste objavio i kaže u ovome ajetu da su muškarci kada je u pitanju sirota, koja je lijepa i bogata, znači to siroče, a ne da je u značenju siromašna, voljeli znači, da je vjenčaju, a nisu odavli uobičajeni potpuni bračni dar, a ako nije
bila privlačna zbog malo imetka i ljepote, ostavljali su je i tragali za drugim ženama. Pa da se izbjegne to. Znači, radi ta dobra djela ima Allaha, a ako se desi da je neka bogata ili lijepa, možeš ponuditi islamski ispravan brak, a ako ti se ne sviđa ili nije bogata, onda traži da je udaš i pomogni da se vjenča za nekoga bogatoga. Možda je ljepša od nekog tamo bogataša i tako dalje. Možda paše njemu takav tip, vrsta žene i tako dalje. Po pitanju svih osobina i karakteristika i tako dalje. I ovo je odmah jasno sa početka, znači sure Nisa u trećem ajetu. A vezuje se i za ovo što se spominje kasnije u 127. ajetu iz iste sure. Jel? Dalje, kao što su, kako kaže prenosac, ostavljali onu koja ih nije privlačila, nisu imali pravo ni da vjenčavaju onu koja im se sviđala, osim kad joj pravedno ispune bračni dar i daju joj njezino pravo. Znači, niko te ne nagoni da moraš oženiti ženu koja ti se ne sviđa, koja ti ne paše, ali isto tako ne smiješ da varaš žene, a isto tako ne mogu i ne bi trebale žene, ne smiju njene da varaju ljude, ali prevara, podvala, to se non stop dešava. Znamo da će većina žena otići za čovjeka koji ima onu veću stvar što mu je veća između noga. To jeste novčanik. Što veći novčanik, što više love, ne smeta ženama ni što si krezav, ni nosat, ni ćelav, ni klempav, ni vaki zubi, i vaki nos, i vaka higijena. Daje samo pare, daje samo lovu. Zato svi ovi poznati tipovi vode najbolje, najljepše, znači, one žene što se tiče onih osobina ženstvenosti. E sad, ako hoćeš iskrenost, ako hoćeš neku muminku, nećeš to među takvim ženama naći. Nego, znači, koliko platiš, toliko će biti i ljubavi, i znači, zapare to kod većine ljudi. Kad ima to da neko nekoga voli, ima Allaha i tako dalje. Pa to su posebni ljudi, čovječe, što su posebno u hadisu spomenuti. Posebno ljudi. Isto koliko oni pravedni vladari, pravedan vladar, onaj koji sudi po Allahovom zakonu. Koliko ih je to danas? Koliko ima tih ljudi da se ono ima Allaha nađu i raziđu? Da se vole ima Allaha i da je samo bazirano znači na tome ispravna, islamska, zdrava, čista ljubav. Jel? Gdje to ima? Eto, koliko ima takvih ljudi u hadisu? Pravedan vladar i dvojica što se vole. Ili recimo, vole se ono kao braća u islamu, ili kao dvije sestre u islamu. Jel? Ili može musliman da voli neku muslimanku, sestru u islamu i neka vjernica brata, ne mora imati neke ljubavne veze. Znači, ne mora biti ni čovjek i žena. Nego voli se neki musliman radi njegovih govora, dersova, dijela. Tako se voli neka muslimanka, sestra radi njenih predavanja, govora, knjiga, dijela nekih i tako dalje. Kad se stoji na braniku vjere i tako dalje. Pa ima razni vrsta te vjerničke ljubavi između, da nije ništa haram. Ali, gdje je to? Gdje je to? Takvi su rijetki ko što je u hadisu rijedak i onaj prvi što se spominje. Oni znači pravedni vladari. E, tako su rijetki jedni i drugi. Gdje su ti pravedni vladari danas? Koliko ih to ima? Koliko ih pravednih vladara? Pravedan vladar onaj što sudi po Allahovom zakonu. A nepravedan i fasik i zalim i mušrik kafir onaj koji ne sudi po Allahovom zakonu. Šta misliš? To je. Šta misliš drukčije? Ima i pravednih nevjernika. Može biti. Ali pravedno ono ne znači u takvom apsolutnom kontekstu. Nego ono da nema laži, da nema izmišljenih suđenja, da nema korupcije, da nema mita. Pa ljudi ako su pravedni donekle imat će znači i to, jel? Nevin će čovjek biti oslobođen. Kriv čovjek će biti tužen, iako mu je i procesuiran i kažen, iako mu je od rodbine i tako dalje. Može se tako desiti nekad. Ali samo donekle, kod kafira je to donekle samo, sa rezervama. Kod nas je to apsolutno, potpuno, totalno, bez ikakvih rezervi i tako dalje. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.